Obraćajući se novinarima, članica Gradskog odbora Srpskog pokreta obnove Tatjana Vasiljević podsjetila je da je protekle subote 8. marta u Beogradu Srpski pokret obnove obeležio 23. godišnjicu devetomartovskih demonstracija protiv vlasti Slobodana Miloševića. Na obeležavanju godišnjice prisustvovala je i delegacija iz Zrenjanina koju je predvodio predsjednik Gradskog odbora Ljubomir Stanisavljev. Tatjana Vasiljević je istakla da je Srpski pokret obnove više nego bilo koja druga stranka uzdizao ideal Srbije u Evropi, Evropa u Srbiji. Taj cilj SPO je platio više nego bilo ko drugi u Srbiji, rekao je na Trgu Republike u Beogradu lider SPO-a Vuk Drašković. Sad svi koji su nas saplitali na tom cilju, ubijali, hapsili, premlaćivali od 1990. godine do 2000. godine i urušavali ideale 9. marta, kažu Srpski pokret obnove je statistička greška. Mi im danas sa našeg Trga Slobode poručujemo, oni su istorijska greška, a onog dana kad Srbija postane članica Evropske unije, oni će biti svedeni na statističku grešku. Uspeli su jedino oni koji su bili sa druge strane 9. marta, sa našim tadašnjim saveznicima, da nas sapletu i sklone sa čela kolone za Evropsku Srbiju, istakao je gospodin Drašković. Uspeli su da nam pogaze ideale, unište principe, osramote 9. mart, iznevere i prevare stotine hiljada ljudi koji su se borili i žrtvovali 10 godina, davali sve od sebe za jedan divni, realan san o novoj demokratskoj Srbiji. Prema njegovim rečima, Srpski pokret obnove danas 2014. godine proslavlja 9. mart u godini kad se napokon država zaputila ka Briselu i počela pregovore o pristupanju evropskoj porodici prosperitetnih, naprednih, demokratskih zemalja. Gospodin Drašković je naglasio da je 21. januar, kada su otvoreni pregovori Srbije sa Evropskom unijom, bio u stvari 9. mart. Gospodin Vuk Drašković izrazio je zahvalnost svima koji su učestvovali u devetomartovskim demonstracijama uz poruku da je to istorijski dan velikog preokreta i dan za pamćenje. Iskoristila bih ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane da 16. marta izađu na birališta, da glasaju i da zaokruže broj 1. Srpski pokret obnove na izbore u nedelju izlazi u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, Socijaldemokratskom partijom Srbije, Novom Srbijom i Pokretom socijalista.